Zahvaljujem predsjedavajuća. Obzirom da se prvi put javljam, koristim priliku da pozdravim sve prisutne gledaoce kraj malih ekrana. Ja neću govoriti o rezultatima koje ova vlada postigla u kratkom vremenskom periodu, to će ocijeniti građani, već jesu. Vlada koja je vratila izgubljenu nadu da može drugačije, pokazala da se može raditi u interesu građana javno i transparentno. Danas o sudbini te transparentne vlade odlučuju oni kojima je važniji lični interes od opšteg. Odlučuju za drugari i oni koji nepravdu učinjenu njima lično su stavili na drugo mjesto, a sve zarad interesa svojih političkih šefova. Danas o smjeni ove transparentne vlade odlučuje i Aljoša Čampara, koji je također i federalni ministar unutrašnjih poslova, ministar institucije u kojoj su uništeni pojedini materijalni dokazi o ubistvu moga brata Dženana Memića. I što je najžalostnije, nikada niko za to nije odgovarao. Danas će ova vlada biti smijenjena od političkih poslušnika. Ja sam svjesna nadležnosti vladi i kantona, ali sam također svjesna i političke moći i ovlaštenja onih koji danas pokušavaju preuzeti vlast. Sasvim sam sigurna da će kanton Sarajevo, u kojem je ova vlada uspješno započela procese reformi, da se vrati u prvobitno stanje, a to je stanje potpune pravne nesigurnosti. Podsjetit ću vas da je za vrijeme bivše vlade pravosudni sistem u kantonu Sarajevo doveden u kolaps. Podsjetit ću vas na ubistvo moga brata Dženana Memića, u kojem je umreženi sistem iscenirao saobraćajnu nesreću. Slučaj ubistva moga brata je predmet koji već 4 godine potresa bosansko-hercegovačko pravosuđe, i to bez reakcije državnih funkcionera. Spremnost najviših funkcionera da spriječe rješavanje ubistva Dženana Memića, koji vodi do vrha vlasti, dovela je građane u situaciju nepovjerenja i beznađa. Podsjetit ću vas sve na slučaj Sanjina Sevića. Jeste li zaboravili na naše Selmu Agić i Editu Malkuć, čije porodice još uvijek nisu dočekale pravdu? Jeste li zaboravili na Havu Dovađu, Mahira Rakovca i brojne druge slučajeve u kojima je došao od izražaja nerad tužilaštva kantona Sarajevo, tužilaštva koje se nalazi pod uticajem vladajuće političke stranke? Ovo o čemu govorim, ovo je život. Ovo je istina i ovo je ono što se dešava u našem kantonu. Ovo je ono od čega većina vas okreće glavu. Iza svakog ovog slučaja nalazi se na desetine, pa čak i na stotine ljudskih sudbina. Nevinih ljudi kojima je nanesena nepravda jer su političkim diktatom i lošim pravosudnim istragama i presudama dovedeni do očaja. Dolaskom na vlast bivše vlade imat ćemo situaciju da tužioci štite ubice umjesto da ih izvode pred lice pravdi. Umjesto da isti ti tužioci odgovaraju za svjesno zataškavanje ubistava, oni bivaju nagrađeni. Nagrađeni većim pozicijama, pojedini čak i izmišljaju funkcije. Dokazano je da se činovi dobivaju prema zaslugama, ali ovi dobivaju zato što zataškavaju ubistva. Predmet o smrti moga brata Dženana Memića formiran je u vrijeme dok je glavna kantonalna tužiteljica bila Dalida Bursić. Ona je u međuvremenu naprijeđena na poziciju sutkinje suda Bosne i Hercegovine. Tadašnja zamjenica Dalide Bursić Anika Kešelj imenovana je za tužiteljicu u federalnom tužilaštvu i ona je unaprijeđena. Tužitelj kantonalnog tužilaštva kantona Sarajevo, Mladen Furtula Ivana Petković, imenovani su za državne tužioce. Seada Kriještalicu, jednog od postupajućih tužitelja, aktuelna glavna kantonalna tužiteljica Sabina Sarajlija predložila je za vršitelja dužnosti svog zamjenika. Nagrada poslušnima je oproban mehanizam za opstanak, pogotovo ako se njome utiče na javnost, poručujući da ste nedodirljivi. Sankcionisanjem tužilaca i policajaca zbog organizovanog kriminala i pokušaja zataškavanja ubistva poslala bi se poruka da niko nije iznad zakona. Ali očito je da političkim moćnicima i državnoj mafiji ne odgovara da se sazna istina, te ciljano ne želi riješiti slučajeve koji godinama potresaju javnost.
Ja jesam zastupnica u Skupštini, ali sam prije svega sestra nepravedno ubijenog Dženana Memića, za kojeg ni dan danas njegove ubice nisu pronađene ni procesuirane. Ja danas govorim kao ta sestra, sestra Dženana Memića, kao predstavnik više od 8000 građana koji su mi ukazali povjerenje i oni od mene očekuju da iznesem ovu problematiku. Svi vi danas imate pravo da se izjasnite, ne kao politički poslušnici, nego kao roditelji koji ne žele da im djeca odrastaju u ovakvom okruženju. Vlada kantona Sarajevo mora raditi po zakonu u interesu građana, mora, u interesu onih koji su im dali povjerenje. Međutim, zaustaviti procese koji su transparentni i pozitivni za građane, zasigurno nije u interesu tih građana. Interes onih koji po svaku cijenu žele da smijene ovu vladu je jedino uskostranački i to kako će je raspodijeliti i zagospodariti novcem građana i javnim dobrom te zaštititi jedni druge. To je njihov jedini interes. Dokaze zato imate u slučajima koje sam vam navela, kao što je na primjer slučaj ubistva moga brata. Tim korakom oni vraćaju nas kao i građane u stanje normalizacije zataškavanja, podkusurivanja, mutljaže, u stanje dogovaranja sudbine kantona po kafanama, lobirajući pojedince sumnjivog morala. Da li je to ono što mi građani želimo? Kao neko ko je osjetio sistemski kriminal institucija na vlastitoj koži, mogu vam reći da to sigurno nije ono što normalan čovjek želi za sebe i za svoju djecu. Pitam vas čije dijete je sljedeći, ko je on od nas sljedeći. Ja neću više duljiti, imate činjenice pred sobom. Imate oči, uši i razum. Imate prava zagarantovana Ustavom i zakonom ove zemlje, ali imate i odgovornost. Ako ne za sebe, onda za svoju djecu. Ne dajte da vas zastraši. U politici strahu ne smije biti mjesta i mi ćemo se za to boriti. Zahvaljujem.